Već sa 15 godina sam krenula da razmišljam o školovanju u inostranstvu. I uvijek sam znala da ću negdje otići. Iz Crne Gore jer sam oduvijek htio da se bavim naukom. Sa 17 godina da završim 4. srednje u Americi. Nakon inspirativnog video serijala Back to Matica otišli smo korak dalje. Projektom Nauka se vraća kući mapirali smo 76 naučnika koji čine srž naše naučne dijaspore. Veliki broj mapiranih naučnika su oni mladi do 39 godina. Više od polovine emigriralo je tokom posljednje decenije. Potiču iz svih krajeva Crne Gore, a najviše je onih iz centralnog regiona. Ključna odredišta za veliki broj naučnika jesu Njemačka, Velika Britanija i SAD. Ono što je najvažnije, njihova ekspertiza pokriva sve ključne stubove od presudnog značaja za budućnost Matice Crne Gore. Njihovo znanje je resurs koji Crna Gora ne smije da ignoriše. Šta ih je navelo da odu i da li razmišljaju o povratku?